Naknada za uređenje građevinskog zemljišta austrijskoj kompaniji koja je u Valjevu započela pripreme za izgradnju trgovinskog objekta Stop Shop bit će umanjena za 20%. Ovu odluku je donelo gradsko veće, pa će tako umjesto prvobitnih 12,1 milijun dinara na ime ove naknade investitor gradu uplatiti 9,6 miliona. Prvobitno je investitor zatražio od grada da im se naknada umanji za 50%, međutim gradsko rukovodstvo je procenilo da ova olakšica može da iznosi 20%, s tim što će austrijska kompanija dobiti i dodatnih 30% ukoliko ceo iznos uplati odjednom. Sa druge strane, znači, iako se radi ovdje o prodajnim objektima, trgovinskim, imamo odluku koja se odnosi, znači, na proizvodne prostore. Za proizvodnju i to je sve regulisano, a za ove prodajne nemamo. Ovdje smo, znači, zaključili obzirom da ćemo u prvoj godini praktično na osnovu poreza za imovinu imati naplatu 2 miliona i 640 hiljada, da ćemo na osnovu poreza na zarade, znači, koji će imati tamo postojati, imati 2 miliona i 592 hiljade i da ćemo kao posebnu naknadu za zaštitu i unapređenje životne sredine imati 149 hiljada i 800 dinara, što sve ukupno iznosi, znači, 5 miliona 388 hiljada, da možemo dozvoliti, znači, umanjenje ove naknade doprinosa, to je za uređenje građevinskog zemljišta u visini od 20% za 2 miliona i 400 i to smatramo korektnim, a da ne idemo na previše veliko umanjenje budžetskih sredstava. Ovo je jedan od načina preko kojih i grad Valjevo izlazi u susret potencijalnim investitorima koji su raspoloženi da ulažu u našem gradu. Tačno je da je u pitanju uslužna prodajna delatnost, ali mi ćemo na ovaj način dobiti mogućnost da jedan deo naših nezaposlenih sugrađana dobije na ovaj način uhlebljenje, a samim tim povećat ćemo i ove prihode od kojih grad direktno ima benefita i kroz budžet već u 2016. godini. Predlog članova gradskog veća je da je na nivou grada potrebno doneti jedinstvenu odluku sa jasnim kriterijumima kojom će biti definisane olakšice za sve koji žele da ulažu u grad, čija će visina zavisiti od broja zaposlenih radnika. Neophodno je napraviti tu skalu od do 100 ljudi, preko 100 ljudi, možda 200 ljudi. Mislim, ja da se pitam, znam da ću biti u manjini, ja bih svako ko zapošljava preko 200 ljudi potpuno oslobodio bilo kakvog plaćanja, jer to će se kroz sve ostale dažbine i kroz sve ostalo plaćanje vrlo brzo vratiti. Ali da grad Valjevo izađe sa tim da u svojim nominalnim aktima tačno navede koliko pomaže i kolika su umanjenja za svako otvoreno radno mjesto, za svakog preduzetnika. Trebaju i nova radna mjesta i nove investicije i sve novo i svaki vid pogodnosti, čak i veće, treba, i bio sam zagovornik takvih stvari prilikom ranijih određivanja stopa i kvota, pre svega kod pitanja zapošljavanja i umanjenja poreskih stopa, da treba da to pitanje značajno potenciramo u ovom gradu i da dajemo te bonitete, ali da kriterijumi baš budu jasni, a ne da nam pojedinačne odluke dolaze ovako i da mi sad prilično voluntaristički, da kažem, onako donosimo odluku o tome da li treba bude 20 ili 30%. Kako je ranije najavljeno, uskoro će početi radovi na izgradnji trgovinskog objekta Stop Shop na lokaciji bivšeg remonta. Završetak objekta u kome bi trebalo da se zaposli 90 valjevaca, planiranje najkasnije do 1. maja sljedeće godine.